isto priključenje. Metali se sportski, bilo je super. Imali smo gosti iz Leskovca i Vranja. Da krenemo od najmlađih. Zadržano prvenstvo u Kostolcu 22. 23. april plasirao se Mihajlo Milošević kao najbolji pojedinac grada Prijedora. Revljavno nastupio je i ekipni član osnovne škole 8. septembar Milan Stanković i sa svojom ekipom ide u Kostolac 22. aprila. Bravo! Najbolji pojedinac 5.-6. razreda među okruga je Aleksa Kop. Bravo! Iz škole Bukarac. Neki zađe da ga vidimo. Čestitam. Imali smo dve ekipe iz Pirota i iz Vranja. Pobedila je bolja ekipa. I dalje ide Pirot. Osnovna škola Sveta Sava. Čestitamo i drugarima iz Vranja. Prvi nastup posle dugo godina. Želimo da što većem broju dolazite u Piroti, da se nametamo sportski, da se idemo što većem broju dalje. Što se tiče devojčica, imali smo dve ekipe, Pirota i Leskovca. Pobedila je ekipa sa 108 bodova, osnovna škola Vuk Karadžić, Pirot. I druga škola iz Leskovca sa 96,3 poena. Najbolja pojedinka, Nađa Panić. Samo je Nađa, neki zrč. Iz svoje škole Nađa Panić, dok iz škole. Najbolja pojedinka koja je takmičila van ekipnih konkurencija je Minja Nikolić iz škole Sveta Sava. Hvala, drugari. Da vam se zahvalim na prisustvu. Pošto smo u velikoj povezanosti sa našim profesorima i trenerima iz vaših klubova u Leskovcu i Vranju. Nadam se da će sledeće godine da bude daleko masovnije. Inače, mi imamo predstavnike u drugim kategorijama koji, nažalost, nisu imali konkurenciju da otakmiče kako valja, tako da će da se oko 35 naših deteta iz Pirota plasira u Kostolac. Plasiralo se već i takmičit će 22. i 3. aprila. Hvala vam što ste došli i želim vam sve najbolji dan u radu.